Mini Select Financing je program fleksibilnog finansiranja koji klijentu pruža mogućnost da sam kreira uslove finansiranja. Izaberite osnovne parametre finansiranja, visinu učešća koju želite da platite, rok otplate vozila, kao i iznos otkupne vrednosti vozila po isteku ugovora, bez obzira na pređenu kilometražu. Kako funkcioniše ovaj program finansiranja? Dođete u salon i odaberete mini automobil po vašoj želji. Odlučite koliko želite da traje vaše finansiranje, 2 ili 3 godine. Odredite visinu učešća koju želite da platite i kolika bi rata najviše odgovarala vašem budžetu. U skladu sa odabranim periodom otplate, obračunava se i otkupna vrednost vozila, takozvana garantovana buduća vrednost. Šta sa tim? Nakon isteka Mini Select Financing ugovora, na raspolaganju imate nekoliko načina na koje možete postupiti. Isplatite preostalu otkupnu vrednost i vozilo postaje vaše vlasništvo. Refinansirajte preostali iznos otkupne vrednosti kroz jednake mesečne rate. Vratite vozilo dileru bez ikakve dodatne nadoknade. Ponudite svoje vozilo u zamenu po sistemu staro za novo u okviru Mini Next programa koji nudi stimulativne uslove otkupa vozila. Na taj način možete zadržati i razliku novca između otkupne vrednosti vozila i cene koju vam za vozilo nudi diler. Mini Select Financing – fleksibilan i jednostavan način da ostvarite vaše snove i nađete se iza upravljača vašeg omiljenog mini automobila –